U sale Doma kulture tokom projekcije dokumentarnog filma Trnje i lovorike Olgi Ilić, pirotska publika imala je priliku da čuje originalne muzičke zapise Olginog glasa sa ploča starih više od 100 godina. Upravo je bogatstvo ovog filma u toj arhivskoj građi, koja je i putem tih snimaka koji su stariji od 100 godina nešto što je deo celokupnog našeg nasleđa. To su snimci stari od preko 100 godina, ona je snimila više od 25 ploča, ali je isto tako obilje arhivskog materijala ostalo iza ove žene. Tu je njena autobiografija, tu su fotografije, kako i sa samih predstava, tako i iz njene privatne arhive, što je pravo čudo obzirom da znamo šta sve nije sačuvano u tim turbulentnim vremenima. Eto, Olga Ilić nam je ostavila gomilu tih tragova o svom životu i radu. Bogata biografija ove članice prvog niškog pozorišta Sinđelić, koja je nastupala u Beogradu, Novom Sadu, Sarajevu, Skoplju, Leskovcu, Šapcu i širom Balkana u prvoj polovini 20. veka, nepravedno je zaboravljena, kaže filmski kritičar Dejan Dabić. Mi smo bili u prilici da vidimo reakcije publike na projekciji u Nišu, kad je bila premijera, i na festivalu u Prokuplju, Profi Fest, to je festival kratkometražnog i dokumentarnog filma. I vrlo su ljudi prvo iznenađeni jednom takvom biografijom. Ovaj film je urađen sa vrlo malo para, gotovo no budget, reklo bi se, maltene kućna radinost, uz mnogo ljubavi, odricanja. I jedan film kakav je Trnje i lovorike Olgi Ilić je dragocen pre svega za našu historiografiju. Jelena Stojanović je o njoj napravila dokumentarac gde ona, znači, režirala film i pojavljuje se kao narator, i to je jako dragoceno jer smo mi bili u prilici da, razgovarajući sa mnogim ljudima o Olgi Ilić, zapravo saznamo da čak i neki ljudi koji se bave pozorištem i dramom ne znaju mnogo o njoj, uglavnom govore o njoj kao nekoj putujućoj glumici, a reč je zaista o jednoj osobi bez kojeg je nezamisliva istorija pozorišta u Srbiji i u regionu. Ovaj jedinstveni dokumentarac u srpskoj kinematografiji snimljen je u produkciji Forum Artistikuma iz Niša, povodom obeležavanja 140 godina od rođenja Olge Ilić i 125 godina od početka njenog umetničkog rada. Inače, Forum Artistikum i Istorijski arhiv u Pirotu sarađuje evo već treću godinu. Prvi put 2017. predstavili su film Kraljevski srpski top istorije srpske krune, prošle godine film Čuvari, a sada evo film Trnje i lovorike Olge Ilić, jedan dokumentarni historiografski film o životu i radu jedne glumice. U tom smislu tehničke uslove i materijalne uslove obezbedili su Dom kulture Pirot, Narodno pozorište Pirot i Istorijski arhiv u Pirotu. Film je premijerno prikazan na niškim filmskim susretima ove godine u hotelu Ambasador, u blizini hotela Evropa, gde je 1849. Olga prvi put izašla na scenu.